Ivan Obradović, Zoran Stanojević, Svetislav Ristić, Dragan Trifović, Vukosav Gozdenović i Ivan Radević, stari od 14 do 24 godine, ubijeni su 14. decembra 1998. u kafiću Panda u Peći. Trenutku kada su dvojica maskiranih ubica otvorili rafalnu paljbu, prisustvovao je i Lazar Obradović, otac 14-godišnjeg Ivana, koji u tom napadu ubijen. On je iznenađen ponovnim otvaranjem bolnih rana. Ništa nismo saznali preko medija, niti nas IP kontaktirao. Ono što smo mi radili, mi smo kontaktirali druge. Mi smo kontaktirali državne organe, mi smo kontaktirali policijske organe, pravosudne organe i tako dalje, kroz sve ove godine. Ali, nažalost, mi nismo dobili nikakve informacije. Mi čak ni sad nismo dobili kroz ovo što se piše u medijima. Mi još uvijek ništa ne znamo, to su samo spekulacije u ovom trenutku, makar ja tako mislim. Iako kaže da su ga novi novinski napisi o ubistvu sina iznenadili i povredili, zadovoljan je što je taj slučaj ponovo u fokusu javnosti. Čudno je od samog početka da su stalno bio nekakav zid čutanja. Na kraju mogu da tvrdim da nikakva istraga nije ni urađena, niti je dobro, niti loše, u stvari nikakva istraga nije ni urađena. Svi su čutali, kažem, i država, i mediji, i svi. I odjednom se u zadnjih mjesec dana objavi toliko toga o tom zločinu, više mnogo nego što je bilo u proteklih 15 godina. Otac Ivan Obradović, ubijenog u kafeu Panda 98. kaže da ga zanima samo istina, ko je i zbog čega ubio šestoricu dečaka. Mi samo tražimo da dođemo do prave istine, do pravih izvršilaca, do pravih nalogodavaca. Ništa nas neće više zaboliti ta istina od onoga što smo već preživjeli, ono što smo već doživjeli te kobne noći. Vrh države aktualizova je ubistvo u kafiću Panda izjavama da se došlo do novih podataka ubicama i da iza toga ne stoji ni jedna strana služba, kao što se spekulisalo u javnosti. Međutim, niko nije želeo da potvrdi nove spekulacije da iza šestostrukog ubistva od pre 15 godina stoji tadašnja državna bezbednost.